Evo i te, pomalo nalik pipi dugo čarapi. U samom slučaju Teja je znanstveni novak na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu. Njena točka, njenih 4 minute ima u vezi itekako sa plesom, s obzirom da je naslov ovog izlaganja rasplesana znanost, fizika u pozadini baleta. Što vam je prva asocijacija na riječ balet? Možda su to ovakve baletne papučice. Ili su to možda elegantni plesači, skladni pokreti, energični skokovi ili virtuozni okreti. Recimo, za mene su to one baletne pačkice. Puno ljudi nikad ne bi pogodilo da se iza tih haljenica od tila zapravo skrivaju vrsni fizičari. Izvrstan primjer baletnih koraka koji naprosto pršte od fizike su okreti. Jedan od najpopularnijih okreta u baletu se zove pirueta. Sad vidite zašto sam znanstvenik, a ne balerina. Zbog djelovanja okoline, plesač koji se vrti mora jedanput stati. Koliko dugo će se vrtiti ovisi o tome koliko brzo se vrti, koliku masu ima i kako je ta njegova masa raspoređena oko njegove osi vrtnje. Ovu činjenicu plesači vrlo lukavo koriste. Oni znaju da će se zbog trenja stopala noge oko koje se vrte i podloge prije ili kasnije zaustaviti. I onda, da bi u to vremena koje imaju na raspolaganju uspjeli ugurati što više punih okreta, oni nastoje, priljubljujući slobodnu nogu, skupljajući ruke, zbiti tu svoju masu u što manje prostora. To vam je ujedno jedan od razloga zašto plesači moraju biti, recimo tako, laganije tjelesne konstitucije. Kažu da u baletu savršenstvo pokreta i bol idu ruku pod ruku. Ali razumijevanje fizikalnih načela u pozadini baleta nije samo sebi svrha, nego ono služi kao znanstvena osnova za usavršavanje baletne tehnike, baletne opreme, pa i podloge na koje plesači izvode te svoje pokrete, a sve sa ciljem da se plesačima olakša, da izvuku stvarno ono najbolje što imaju u sebi i da nam svima pruže mogućnost da uživamo u još više vrhunskih baletnih ostvarenja.